Prije 20. godina na području Kozarca i šire Prijedorske regije voćari su počeli podizati nove zasade voća. U pitanju su uglavnom takozvane plemenite sorte koje donose dobar prinos, ali i traže kontinuiran hemijski tretman i zaštitu. Voćar iz Kozarca Nihat Forić kaže da su to pantaže voća koje se praktikuju širom Evrope. Savremeno vrijeme, odnosno novo vrijeme, je većinu voćara natjeralo da podižu dakle intenzivne voćarske nasade. Tako da to su nasadi kakvi se odglavnom podižu i diljem Europe, konkretno dakle u Njemačkoj, Sloveniji, Hrvatskoj, Italiji, gdje mi često odlazimo na sajmove, u obilazak njihovi plantažnih nasada i to su nasadi koji su na određeni način više isplativi jednostavno potreba za zaradom je dovela ljude da posade nove sorte voća. Veliko je pitanje da li se autohtone sorte voća mogu koristiti za veću industrijsku proizvodnju i zaradu, ali podaci govore da sve više ljudi želi da, bar za ličnu upotrebu, ima manje tretirano i zdravije voće. Agronomi pojašnjavaju koje su prednosti autohtonih sadnica voća. One ne zahtijevaju veliku agro- i pomotehniku. Znači, manje rada, manje održavanja oko njih, dugovječnije su i rodne. Hvala Bogu. Također, svaka sorta nosi i svoj neki kvalitet. Kao što je dužina čuvanja preko zime, tako da možemo izdvojiti. To narod ovdje najviše traži prijedorsku zeleniku, tu našu koja se najdože čuva. Također imamo, mogu izdvojiti sortu budinku, jabuku koja isto može se čak i do aprila čuvati. Samo zbog te nje, nje, njihove strukture ploda i čustoći i voćari kažu da se povećava potražnja za autohtonim sortama voća i naglašavaju da je za sad uglavnom riječ o proizvodnji za vlastite potrebe. U zadnjih nekoliko godina sve više je zahtjeva naših voćara, naših sugrađana za autohtonim sortama, dakle koje svi dobro pamtimo, u nazad možda 50. godina, autotoni sortama jabuke, kruške, ne znam, breskve, kajsije, višnje, trešnje, zato što su ljudi postali osviješteni i znaju da su to sorte koje traže manji nivo zaštite, dakle prije svega dakle tretiranja sa hemijskim sredstvima. No međutim te sorte prije svega ljudi uzimaju uglavnom za okućnice, za vlaste potrebe. U narodu se odavno govori da je jabuka kraljica voća. Naši predsi jeli su jabuke zelenike, petrovače, budimke, krompiruše, kolačare, lepocvetke, mirisavke, kožare, pogačare, crvenike, sarajke. Većina ovih sorti polako se vraća u upotrebu, što daje nadu da neće izumrijeti i da će nastaviti svoj dugovječni život.